Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Ni 16 godina poslije bombaškog napada na autobus Niš Ekspresa kod Podujeva, u kojem je ubijeno 12, a ranjeno 43 Srba, niko nije pravosnažno osuđen za taj napad. Florim Ejupi, čiji je DNK pronađen na mjestu sa kojeg je aktivirana bomba, osuđen je na 40 godina zatvora zbog tog zločina, ali ga je Euleksov sud oslobodio zbog nedostatka dokaza. Istraga će biti ponovo pokrenuta samo ukoliko budu pronađeni novi dokazi, saopštio je ranije Euleks. Neki pojedinci mogli bi na protestu 17. februara u Prištini da upotrijebe oružje koje može ugroziti bezbjednost građana i pripadnika policije, saopštila je takozvana kosovska policija. Precizirano je da bi to mogle biti razne vrste tvrdih predmeta, molotoljevi kokteli, ne isključujući ni vatreno oružje. Nakon 8. sastanka parlamentarne grupe koja pregovara o stvaranju uslova za slobodne i fer izbore, predsjednik Skupštine i medijator procesa Ranko Krivokapić kazao je da pitanje policije nije više sporno. Sa druge strane, ostalo je da se dogovorimo oko ANB-a i medija u cjelini, pojasnio je predsjednik parlamenta. Petak je dan kada bi trebalo da imamo konačan tekst koji će biti za uzmi ili ostavi, kaže Krivokapić. Ministar finansija Radoje Žugić saopštio je da je voljan da ode sa te funkcije i da pruži doprinos političkom dijalogu. On je na sjednici Skupštinskog odbora za ekonomiju, finansije i budžet, koji je raspravljao o predlogu zakona o zaradama zaposlenih u javnom sektoru, rekao da se nada da će brzo završiti misiju na toj teškoj funkciji. Žugić je dodao da mu je to cilj jer jedna mala i otvorena ekonomija kakva je Crna Gora nema političku stabilnost i visoke stope rasta nemaju održivost. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević i predsjednica Demokratske srpske stranke Dragica Perović danas u Podgorici će potpisati memorandum o međusobnoj saradnji, a kako je najavljeno, prva zajednička aktivnost potpisnica memoranduma biće organizacija anti-NATO tribine u Tivtu. DSS poručuje da je međusobna saradnja, za razliku od podjela, najbolji model kojim treba da se rukovode politički subjekti koji teže ispunjenju istih političkih ciljeva. Odluka Ustavnog suda da odredbe Zakona o izboru odbornika i poslanika i Zakona o izboru predsjednika Crne Gore, kojima je predviđeno da birač potpis za podršku izbornoj listi daje pred članovima opštinske izborne komisije, nisu saglasne sa Ustavom i da prestaju da važe danom objavljivanja. Odluke Ustavnog suda u službenom listu je bez sumnje duvanje u jedra DPS-a, smatraju u Demokratskoj Crnoj Gori. Advokat Zdravko Begović uložio je juče žalbu na rješenje Višeg suda u Podgorici u kojoj traži da se njegovom klijentu Draganu Maroviću omogući da se u nastavku postupka za malverzacije Bulevar i Krapina brani sa slobode. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je rekao da nije nadležan da predlaže promjenu Ustava, te da će do toga doći, ali ne zbog preambule u kojoj stoji da je Kosovo dio Srbije. Kosovo je Srbija, kaže Nikolić, i ističe da on ne živi u magli u kojoj će govoriti da je Kosovo Srbija, a da to nije. I ja, dodao je, živim u realnosti. Nikada nećemo učiniti ni jedan potez koji bi bio promijenjen na štetu Srbije, a da Kosovo dobije pravo da se smatra nezavisnim, rekao je srpski predsjednik. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković otkrila je u centru Gornje Trepče kod Čačka spomen obilježje Baba Višnji, majci kneza Miloša Obrenovića. Na spomen obilježju piše majci Višnji iz Trepče, radonačelnici dinastije Obrenović 1815. godine, osnivačima novovjekovne Srbije, počeo sa Milošem Obrenovićem, kao i majkama srpskih rodoljuba iz minulih vremena. Baba Višnja je umrla 1817. godine pred sam kraj Drugog srpskog ustanka. Sahranjena je u dvorištu manastira Vraćevšnica u blizini Gornjeg Milanovca. Ujedinjene nacije su saopštile da je u napadima na najmanje 5 medicinskih ustanova i 2 škole na sjeveru Sirije ubijeno skoro 50 civila, među kojima ima i djece. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon izrazio je zabrinutost zbog takvih izvještaja i te napade smatra očiglednim kršenjem međunarodnog prava.
Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Očekuje se neobičajeno toplo vrijeme za ovo doba godine sa najvišom dnevnom temperaturom do 23 stepena. Uvaženi gledalci, bili su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.